Može ovaj da folira snagu, ovaj Amerikanac koji je bio ovdje dva dana, podržavajući ovoga luzera, Murphya, koji kao eto sad on nešto završava. Pola evropskih ambasadora kaže da je on jedan najobičniji budala i da ga se stide. Pola meni kaže. Pola. Pola ambasadora Evropskoj uniji meni govori kako je Murphy budala. Ali naravno ne smije javno da kaže. Ako te Murphy interese, ko je za onim ja reći ti? Jedan čovjek koji to sve razvali ovdje. Šta on misli da se na taj način napravi Bosni i Hercegovini? Neće. Na taj način se razvaljuje Bosni i Hercegovini. Ja ovih dana razmišljam, možda on to stvarno hoće. Ja možda nisam još uvijek dovoljno razumio da on stvarno hoće da se to desi. Jer očigledno, Amerikanci ipak su racionalni i pragmatični ljudi. Ima svakakvih, naravno, koji svagi. Pa možda mi baš to sugeriše da se to desi.